U Modriču je održana konferencija za novinare povodom realizacije projekta Centar za cjeloživotno učenje, koji provodi Centar za promociju evropskih vrijednosti Europlus iz Doboja. Projekat je obuhvatio 3 opštine Doboj, Derventu i Modriču. Cilj projekta Centar za celoživotno učenje je poboljšanje položaja teško zapošljivih kategorija, tako da su projektom obuhvaćene osobe sa invaliditetom, žene žrtve nasilja i teško zapošljive kategorije starije od 45 godina. Za njih 170 organizovana je besplatna 5-mesečna obuka u Centru za obrazovanje odraslih. U toku projekta provedeno je istraživanje potreba tržišta rada koje je obuhvatilo 311 preduzeća sa područja Doboja, Dervente i Modriče, na osnovu kojeg se vrši kreiranje obrazovne ponude centra. Preko 30% poslodavaca izjasnilo da u njihovim preduzećima postoji potreba za dodatnim obrazovanjem zaposlenih i usavršavanjem zaposlenih. I recimo, važan podatak je da je u protekloj godini bilo 184 radno mjesto koje nije moglo biti popunjeno zbog nedostatka odgovarajućih obrazovnih profila. Našli smo svoj interes jer kroz ovaj projekat ćemo pokušati da osposobimo i obučimo žene žrtve nasilja u porodici za neka od zanimanja koja budu mogla da se realizuju. Sve 3 lokalne zajednice u kojima se projekat realizuje daju značajnu podršku njegovoj realizaciji. Opština Modriča vidi više koristi i krajnjih benefita od ovog projekta. Prije svega to su ove analize tržišta rada koje su urađene na našoj opštini, gdje smo dobili rezultate o potrebama prekvalifikacije i dokvalifikacije na našoj opštini. Centar za obrazovanje odraslih koji je registrovan u okviru projekta nastavit će sa radom i po okončanju projekta Centar za celoživotno učenje. Bitno je napomenuti da ovi programi osposobljavanja koji su formalni programi i polaznici koji prođu obuku po ovim programima osposobljavanja dobijaju uvjerenje o osposobljenosti koje je zvanično važeći, to jest javna isprava i upisuje se u radnu knjižicu polaznicima. Pored nevladine organizacije budućnosti iz Modriče, partneri u ovom projektu su i nevladina organizacija Bioplus iz Dervente, Visoko-poslovno-tehnička škola Doboj i Asocijacija informatičara Bosne i Hercegovine, dok su saradnici na projektu Zavod za obrazovanje odraslih Republike Srpske i Zavod za zapošljavanje Republike Srpske filijala Doboj. Projekat je finansiran od strane Evropske unije.